Tribinom, manji računi, veći komfor, čistiji vazduh, Ministarstvo rudarstva i energetike i USAID-ov projekat Bolja energija uz podršku Svetske banke i Banke Poštanska štedionica prezentovali su istoimenu kampanju kojom se nastavlja promocija mera energetske efikasnosti za koje građani pokazuju sve veće interesovanje. Građani su mogli da dobiju informacije kako da se prijave za aktuelne subvencije koje se dodeljuju u cilju rekonstrukcije i unapređivanja energetske efikasnosti stambenih objekata. Imajući u vidu da smo obezbedili sredstva u saradnji sa Svetskom bankom u iznosu od oko 50 miliona dolara, da takođe razgovaramo i sa drugim finansijskim institucijama, predviđeno je trajanje projekta u periodu od narednih 5 godina, takođe velika je zainteresovanost građana, imajući u vidu da smo u prethodno realizovanim projektima uspeli da saniramo oko 20.000 objekata, sada je plan da se u narednih 5 godina sanira oko 50.000 objekata. Tako da smo jako zadovoljni odzivom i zainteresovanostju građana. Ovom prilikom građani su mogli da čuju sve o energetskim infocentrima koji se otvaraju širom Srbije, ali i o energetskom kalkulatoru koji im daje mogućnost da vide koje mere njihovom domaćinstvu najviše odgovaraju, kolika su ulaganja i moguće uštede. Projekat ima za cilj da poveća energetsku efikasnost na lokalnom nivou, ali i da poveća učešće obnovljivih izvora energije na lokalnom nivou. Pored toga, projekat će dati doprinos u tom zakonodavnom okviru i kreiranju mehanizama za održivo finansiranje mera energetske efikasnosti i mera koje će doprineti upotrebi obnovljivih izvora energije na lokalnom nivou. Zbog velikog interesovanja građana Pirota, aktuelni konkurs će biti produžen narednih dana. Prvih 100 ugovora korisnicima za primjenu mera kroz energetsku sanaciju objekata već je dodeljeno. Obrađuje se još 229 zahtjeva za koje je pored prvobitnih 35 miliona ministarstvo izdvojilo dodatnih 10 miliona dinara. Da sve te aktivnosti koje država osmisli pre svega budu dobro prihvaćene od građana, jer su oni u stvari ti koji nose realizaciju svih tih aktivnosti, a opet kao rezultat njih imamo da te sprovedene mere pre svega kod građana daju finansijski efekat, a na nivou celog društva, znači smanjenje potrošnje energije koje implicitno daje i ono smanjenje zagađenja životne okoline i sve one druge benefite koje takve aktivnosti u jednom društvu donose. Ministarstvo rudarstva i energetike kroz program Vlade Srbije dodeljuje subvencije za mere energetske efikasnosti u iznosu do 50% za primjenu maksimalno 2 pojedinačne mere, odnosno do 65% za primjenu paketa mera.